Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da prebacimo temperaturu iz Kelvina u stepene Celzijusove. Mi ćemo ovaj zadatak raditi na dva načina. Prvi je veoma lak da ga uradite vrlo brzo, a drugi je veoma postupan i radi se baš fizički precizno. Da bismo vidjeli kako je najlakše prebaciti temperaturu iz Kelvina u stepene Celzijusove, rešit ćemo jedan zadatak koji glasi: apsolutna temperatura topljenja gvožđa je 1803 Kelvina, kolika je ta temperatura po Celzijusovoj skali? Dakle, imamo temperaturu topljenja gvožđa da je 1803 Kelvina. Mi temperaturu u Kelvinima označavamo sa velikim slovom T, dakle T je jednako 1803 Kelvina, a temperaturu po Celzijusovoj skali koja nam je nepoznata označavamo sa malim slovom T. Da bismo dobili kolika je temperatura u Celzijusima, mi zapravo vidimo kolika je temperatura u Kelvinima i od nje oduzmemo 273. Dakle, imamo da je temperatura u Celzijusima jednaka 1803 minus 273. Ajmo to negde sa strane da izračunamo. Dakle, 1803 minus 273, ja ću potpišem jedno ispod drugog, 3 minus 3 je 0, 0 minus 7 ne može, pa pozajemljamo od osmice, sad će ovdje biti 7, a umjesto ove 0 je 10, 10 minus 7 je 3, 7 minus 2 je 5 i ovu jedinicu prepišemo. Dakle, temperatura će biti 1530 stepena Celzijusova i ovo je prvi i najlakši način kako to može da se uradi. Drugi je strogo fizički način jer vodimo računa o fizičkim veličinama. Dakle, opet napišemo podatke iz zadatka da je temperatura u Kelvinima 1803, temperatura topljenja gvožđa, ne znamo temperaturu u Celzijusima i formula za pretvaranje stepena Kelvinovih u Celzijuse je veoma precizna, T jednako veliko T kroz Kelvin minus 273, zatvorena zagrada stepena Celzijusovih. Dakle, T će biti jednako, umjesto ovog T ovdje u formuli pišemo 1803K, pa kroz K i minus 273 stepena Celzijusovih. Ovaj Kelvin i ovaj Kelvin skratimo i dobijemo da je T jednako 1803 minus 273 stepena Celzijusova. Temperatura će biti jednaka kada oduzmemo 1803 minus 273, dobit ćemo 1530 stepena Celzijusovih i ovaj način je malo duži, ali vodimo računa o fizičkim veličinama i ovim jedinicama, dakle ovdje smo ih čuvali u zagradi i skraćivali. To je to što se tiče ove lekcije, nadam se da je bilo jasno, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!